U skladu sa planiranim aktivnostima menadžmenta Tesličkog doma zdravlja, u toku prošle godine započeti su radovi na izgradnji novog građevinskog objekta s namjerom da se u njemu smjesti služba laboratorije i dva tima porodične medicine. Prema riječima direktora ove zdravstvene ustanove Mladena Kovanušića, radovi su uglavnom tekli planiranom dinamikom, ističući da je u toku unošenje namještaja i prateće opreme. On je naglasio da je osnovni razlog ulaska u ovaj projekat zadovoljavanje propisa koji regulišu rad laboratorije, kao i približavanje usluga pacijentima. Zgrada se sastoji iz dvije etaže, na jednoj je porodična medicina, a na drugoj hematologija odvojena od biohemije, što jest u skladu sa pravilnikom i zakonom koji reguliše tu oblast, što nije bio slučaj i što nije slučaj trenutno. Naime, mi danas imamo laboratoriju gdje je i biohemija i hematologija u istom prostoru, što ne odgovara tom pravilniku. Novoizgrađeni objekat ima 260 kvadratnih metara korisnog prostora i u isti je uloženo 275.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbjeđena iz vlastitih izvora uz operativno-tehničku pomoć opštine. Sam prostor je urađen po svim standardima. Tu se nalazi lift za invalidna lica. Tu će biti dio nove opreme. Tako da smo zaokružili taj dio vezan za opremu i sam pristup objektu će biti, pošto izolo objekt posebno, poseban ulaz ima, bit će lakši sami pristup. U Domu zdravlja su izrazili uvjerenje da će do kraja godine dobiti svu dokumentaciju neophodnu za stavljanje u upotrebu objekta, tako da bi početak rada nove laboratorije mogao biti ozvaničen najdalje sa početkom nove godine.